I ove godine u organizaciji omladinskih udruženja sa teritorije opštine Čajetina je Zona i Serdar. Priprema se jubilarni 5. muzički festival Hills Up na Zlatiboru, na Tić polju, u malo izmenjenom terminu. Ove godine od 9. do 12. augusta uživat ćete u vrhunskim nastupima poznatih bendova i u raznim propratnim sportskim sadržajima. Ono što bih izdvojila ove godine, to je i trka planinarske orijentacije. Ova trka će ući u Planinarsku ligu Srbije, znači bodovat će se na državnom nivou i očekujemo veliki broj planinara kako iz domaćeg planinarskog kluba Tornik, tako i iz drugih klubova iz cele Srbije. Svi oni dobijaju besplatne ulaznice za festival, a propratit ćemo i turnir u basketu 3x3 u organizaciji sa Kulturno-sportskim centrom koji već drugu godinu organizuje taj turnir.